Najreprezentativnija književna manifestacija u ovom delu Evrope, 61. Međunarodni Beogradski sajam knjiga, počeo je 23. i do 30. oktobra pod sloganom Knjige u ruke okupit će više od 450 direktnih izdavača, među kojima 40 inostranih. Na 61. Međunarodnom sajmu knjiga počasni gost je Iran, a iranska rediteljka i spisateljica Narges Abyar ukazala je na značaj koji knjiga ima u njenoj zemlji, o čemu govori i podatak da Međunarodni sajam knjiga u Teheranu godišnje poseti oko 6 miliona ljudi. Na sajmu će biti organizovane tematske tribine povodom 400. godišnjice od rođenja Cervantesa i Šekspira, 100. godišnjice Petra Kočića, Festival stvaralaštva mladih, školski dan je u četvrtak. Biće organizovan i porodični dan i tradicionalne nagrade. Najveći izdavač stripova u Srbiji, kuća Veseli četvrtak, posvetit će na predstojećem sajmu knjiga u Beogradu najveću pažnju western izdanjima, pre svega kroz ediciju Veliki tekst, ali i najnovije izdanja legendarnog taličnog toma nacrtanog na novi, drugačiji način. Veliki tekst je najprestižnija edicija izdavača Bonelli, jako popularnog u Srbiji i nekada u bivšoj Jugoslaviji. Publika u zemlji će imati priliku da se upozna sa tom edicijom kroz famoznu priču Dolina terora, čuvenog Magnusa, vizualnog tvorca kultnog Alana Forda. Ovaj strip biće objavljen u velikom formatu na 308 strana i to je posljednje delo velikog umetnika čije je pravo ime Roberto Raviola. Aleksandar Baljak, ovogodišnji dobitnik nagrade za životno delo Torino u sintezi, koju dodeljuje Udruženje aforističara Italije i Kulturna asocijacija Sveti Deja iz Torina. Baljak je dobitnik više domaćih i međunarodnih književnih nagrada za satiru. Njegovi aforizmi prevedeni su na 18 jezika. U izdanju Arhipelaga objavljena je nova knjiga aforizama Aleksandra Baljka Zidovi na horizontu, a knjiga obuhvata preko 2700 aforizama u kojima se kroz duhovitu, ironičnu i lucidnu sliku politike, društva, mentaliteta, karaktera, kulture oblikuje uzbudljiva slika savremenog sveta. Burni život Elvisa Prislija opisan je u knjizi Being Elvis Roya Connollya, u kom slavni rock novinar otkriva detalje o ljubavnom životu o jednoj od najvećih zvezda svih vremena. Centru knjige Rudomino iz Moskve je na Međunarodnom sajmu knjige u Beogradu uručena nagrada Dostoje Obradović za poseban doprinos prevođenju književnog stvaralaštva i predstavljanju kulture Srbije. Biblioteka Rudomino je veliki internacionalni kulturni istraživački centar. Ova biblioteka raspolaže velikim fondom inostrane literature i predstavlja Međunarodni kulturni centar, mesto susreta i živog razgovora predstavnika različitih zemalja, naroda, kultura, jezika, konfesija. Izdavačka kuća Geopoetika postala je ekskluzivni vlasnik autorskih prava za srpski jezik za sva književna dela rock muzičara i pesnika Boba Dilana, koji je dobitnik ovogodišnje Nobelove nagrade za književnost, saopštila je ta izdavačka kuća.